U današnjem video radu analiziramo šta sve od naoružanja treba da bude kupljeno i isporučeno ove i sledeće godine za Vojsku Srbije. Predsednik Srbije je juče poručio da će država Srbija obezbediti dodatno ulaganja u razvoj odbrambene industrije i jačanje Vojske Srbije. U okviru tog plana za investiranje u domaću vojnu industriju i Vojsku Srbije tokom 2023. i 2024. godine će se kupiti 200 teških vozila i oruđa domaće industrije za srpsku vojsku. Naime, predsednik je tokom obilaska Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme IDEX 2023 u Abu Dabiju u okviru radne posete Ujedinjenim Arapskim Emiratima rekao da će ukupno 200 vozila za našu vojsku biti kupljeno, 109 kopnenih dronova Mali Miloš, 39 borbeno-oklopnih vozila transportera Lazar 3, 26 modernizovanih tenkova M84, AS-1 i AS-2, 26 izviđačko-oklopnih vozila BRDM-2, 12 samohodnih haubica 21 gvozdika kalibra 122 mm i 60 raketnih sistema ALAS itd. Potvrdio je da su Ujedinjeni Arapski Emirati kupili za sada nepoznat broj borbeno-oklopnih vozila M16 Miloš. Navedeno ulaganje u kupovinu i modernizaciju postojećih složenih borbenih sistema će sve da košta oko 300 miliona evra i to u srpskim fabrikama namenske industrije, što je kada bi sve Srbija kupila na međunarodnom tržištu naoružanja koštalo oko 600 miliona evra. Dodatno će Srbija uložiti još 100 miliona evra za srpsku vojnu industriju da bismo pomogli oporavak iste, povećali broj inovacija u proizvodnji naoružanja i vojne opreme i uveli moderne tehnologije i robote u vojsku. Kazao je da će dodatni novac biti uložen u srpska preduzeća namenske industrije, kao što su Krušik, Sloboda, Zastava Tervo, Prva petoletka Trstenik, fabriku baruta u Lučanima i druga preduzeća namenske industrije Srbije. Za kompaniju FAP nije odlučeno šta će s njom biti u budućnosti i da li i oni mogu da se uključe u proces modernizacije, kao i sa teleoptikom fabrike avionike i optoelektronike. Takođe, vrhovni komandant naveo kao slabu tačku domaće vojne industrije da i dalje imamo malu proizvodnju pasarsa, ali je najavio dodatno ulaganje u kompanije koje će vršiti montiranje i podešavanje PVO raketa francuske proizvodnje Mistral 3+, na sistem Pasars, a koje su isporučene krajem prošle godine. Potrebne su nam veće serije u proizvodnji složenih borbenih sredstava koje su do prošle godine iznosile do par desetina novoproizvedenih borbenih sistema godišnje. Po predsedniku Srbije postoji velika zainteresovanost za kopnenog drona Mali Miloš i žele da bude još manji i za integraciju sa drugim oružjem na platformi Mali Miloš. Šejk Muhamed je tražio od nas da na Malog Miloša budu instalirani eskalatori, da efikasnije savladavaju prepreke na svom putu i to je usvojeno i sad se rade te vrste promene. Da bi se ta modifikacija Malog Miloša uspešno primenila, kontaktirana je bivša ministarka Anđelka Atanasković, koja je direktor kompanije Prva petoletka iz Trstenika, koja radi hidrauliku i dron Malog Miloša i kako bi se uložio dodatni novac u proizvodnju, kao i u Zastavu Tervo, koja radi kabinu za sistem PVO Pasars i MRAP vozila M20. Inače, Ujedinjeni Arapski Emirati i grad Abu Dabi su od 20. do 24. februara domaćini 16. Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme IDEX 2023 i 7. izdanja pomorske ratne izložbe NAVDEX 2023, koje se održava pod pokroviteljstvom šejka Muhameda bin Zajeda Al Nahyana, predsednika Ujedinjenih Arapskih Emirata. IDEX 2023 i NAVDEX 2023 su najveći događaji te vrste u svetu, u okviru kojih se prikazuju najnovije inovacije i tehnologije u međunarodnom sektoru odbrane, kao i najnovije tehnologije i oprema koji su razvili odbrambeni sektori širom sveta. Kako ističe predsednik sa ovog sajma, kupujemo dronove i imat ćemo ih do kraja godine u Srbiji. Predsednik Srbije izjavio juče da je došao na sajam radi kupovine dronova i da će do kraja godine oni stići u Srbiju.
Radi se o dronovima kamikazama strane proizvodnje, a među najužim kandidatima je dron kamikaza iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, RV-24, jer Srbija učestvuje u njegovom zajedničkom razvoju, što se najverovatnije odnosi na inženjerski deo posla ili testiranje u aerotunelima, pošto Ujedinjeni Arapski Emirati nemaju aerotunel i sa srpskim kompanijama Teleoptik iz Zemuna i Slobodom iz Čačka, koji proizvode elektrooptički sistem i boje u glavu za ovu bespilotnu letelicu. On je novinarima nakon obilaska sajma naoružanja u Abu Dabiju rekao da je mimo budžeta dosta izdvojeno za vojsku, kao i da se radi na podsticanju domaće industrije i jačanju vojske. Objašnjavajući započeti kurs za lake specijalne jedinice 63. padobransku i 72. specijalnu brigadu, koja će nakon prijema novih pripadnika u svojim redovima imati između 1800 i 2000 vojnika, a odred vojne policije specijalne namene Kobre 500 pripadnika. Pri svakoj od 4 brigade kopnene vojske biće formirani jurišni bataljoni opremljeni najnovijim naoružanjem i svime što je potrebno za prvo prihvatanje borbe. Osnovu formacijske strukture Vojske Srbije biće teške jedinice ili združene taktičke grupe, gdje će u arsenalu imati samohodne haubice, sisteme PVO, pancire, 2K12 Kub, lake prenosne raketne sisteme Igla, itd. To je osnova novog funkcionisanja, čime će se ozbiljno poboljšati operativno-funkcionalne sposobnosti i efikasnost Vojske Srbije. On je ponovio da je počela sveopšta trka u naoružanju i da jedna Poljska razmišlja da podigne budžet za vojsku na 5% bruto društvenog dohotka. Mi smo na 2% BDP-a, a kako je krenulo, podići ćemo na 3%. Ko ne bude imao ozbiljnu vojsku, bit će napadnut. Država će da podigne kapacitet. U vojsku i domaću namensku industriju uložit ćemo dodatnih 700 miliona evra pre kraja godine. Predsjednik Srbije izjavio i to u Abu Dabiju da će pre kraja godine biti obezbeđeno ulaganje od dodatnih oko 700 miliona evra u vojsku Srbije i domaću odbrambenu industriju. Imaćemo mimo budžeta izdvajanje od najmanje 500 miliona evra, a pošto ćemo pre kraja godine da pazarimo dronove, to će da bude 700 miliona evra, rekao je Vučić tokom obilaska Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme IDEX 2023 u Abu Dabiju, a u okviru radne posete Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Kako da nam postoji zemlja ako ne ulažemo u vojsku? Sami smo, jedini koji ne pripadamo ni jednom bloku. Kako drugačije da opstanemo? Zapitao se predsjednik Vučić. Napomenuo je da je velika potražnja za naoružanjem u svetu. Velika je potražnja, jer će sve da nestane. Svi hoće da kupe granate, mine, rakete, bojeve glave, sve što ima eksplozivno punjenje. Svi hoće da nam to kupe za narednih 20 godina, pošto svi planiraju da ratuju u narednih 20 godina. Svi se spremaju za nešto, jedino treba mi da budemo budale da to ne vidimo. Tako da ćemo se i mi naoružati i ne brinite za finansijsku situaciju u zemlji, brinemo o tome. Pregovaramo sa Francuzima o kupovini borbenih aviona Rafale. Predsjednik Srbije je posebno naglasio i to izjavio je da Srbija pregovara sa Francuzima o kupovini višenamenskih borbenih aviona Rafale, kao i da bi to bilo najveće izdvajanje srpskog vojnog budžeta koje bi iznelo i do 3 milijarde evra. Odgovarajući na pitanje novinara o mogućoj kupovini aviona Rafale, predsjednik Srbije je rekao: Mi pregovaramo sa Dassault Aviation, razgovarali smo i kad sam bio u Parizu, rekao je Vučić i potvrdio da bi ta nabavka mogla da se dogovori, a bila bi najskuplja investicija Srbije u istoriji u kupovini naoružanja. Biće najskuplje, to će ići svakako na preko 3 milijarde evra, a imate i uračunatu inflaciju, dodao je vrhovni komandant. Kazao je to da se svi naoružavaju i da je, na primjer, Hrvatska napravila moćnu vojsku, jer je nabavila borbena američka vozila pešadije Bradley sa protivoklopnim raketama BGM-71 TOW, finska borbeno-oklopna vozila Patria sa vođenim protivoklopnim raketama izraelske proizvodnje Spike i vođenim protivoklopnim raketama Hellfire za borbeno-izviđačke helikoptere OH-58 Kiowa i kupila je 12 polovnih Rafala verzije F3R.
Na pitanje novinara da li bismo mogli da na rate platimo francuske višenamenske borbene avione Rafale, rekao je da nije problem, da to ide na rate, ali bi onda naš račun bio i 3 puta veći, kao i da je plan da kupujemo najnovije i najmodernije mašine. Ali to bi onda bila velika snaga, moglo bi da se dejstvuje preventivno i bili bismo mnogo jači, rekao je predsjednik. Kazao je to da se velika nada polaže u srpskog borbenog kvadrokoptera Obad, kao i da PRDC, razvojni centar, radi sa kompanijom Krušik, kako bi mogli 12 mina da stave u dron IK-20. Samohodna top haubica Nora je takođe velika stvar, već sada može 3 hica u minutu da ispali, ima 12 haubičkih metaka, a napravit ćemo do kraja godine da ima 30. To bi bio strašan napredak Nore, koji onda postaje fantastično oruđe. Zatim, radimo i na samohodnoj top haubici Aleksandar, nazvanu po kralju Aleksandru. Ovo novo oruđe kalibra 155 mm, kao što je Nora, koja će imati još brže ispaljivanje, 6 granata u minuti, to će biti velike novine i veliki tehnološki napredak za srpsku namensku industriju. Radimo i na modularnoj raketnoj artiljeriji, modularni oganj i modularna tamnava. Predsjednik Srbije juče tokom obilaska sajma naoružanja IDEX u Abu Dabiju prošao i pored hrvatskog štanda i tom prilikom cenio da Hrvati imaju odličnu vojsku, a da je posao Srbije da ima malo bolju od Hrvatske. Hrvati imaju odličnu vojsku i odličnu vojnu industriju i ja to poštujem, a mi malo bolju. Imali su jednu od najboljih fabrika u bivšoj Jugoslaviji, Đuro Đaković, koja je nekada bila najbolja fabrika za finalizaciju glavnih borbenih tenkova. Imaju izvrsnu vojsku i mnogo ulažu, a naše je da ne budemo slabiji od njih, istako je predsjednik koji istovremeno pozdravio predstavnike na hrvatskom štandu. On je dodao da ako Srbija bude modernizovala svoju namensku industriju koja proizvodi granate, mine, municiju, bit će neprevaziđena u celoj jugoistočnoj Evropi jer je potražnja velika. Pred nama su ulaganje u fabrike u Čačku, Užicu, Valjevu, Kragujevcu, Trsteniku, Bariču, Priboju, Zemunu, naveo je vrhovni komadant i primetio da je Srbija imala jaku industriju, ali da se nije modernizovala na vreme i da sada mora da se vrati i uhvati korak. On je ocenio da je mnogo važno to što se radi sa dronovima i Pegazom, što rade privatnici, ali da oni moraju da uzmu mine iz Krušika. Srbija to razvija bolje nego svi u regionu, ali još moramo da usavršamo da bi mogli da ubacimo u naoružanje Vojske Srbije, što radi Jugoimport, napomenuo je on. U pogonu Airbus na aerodromu San Pablo kod Sevilje završen je prvi od 2 nova dvomotorna transportna aviona C-295V naručena za Vojsku Srbije. Na fotografijama jednog entuzijaste koji je zahvatio objektivom raznu tehniku u završnim radovima vidljiv je sivi avion sa zastavom Srbije na vertikalnom stabilizatoru i evidencijskim brojem 29501. Nabavkom ovih aviona rešava se jedno od važnih pitanja modernizacije srpske avijacije. Za očekivati je da će drugi avion imati oznaku 29502, oba primjerka ove godine preleteći iz Sevilje u Batajnicu i ući će u sastav 138. transportne avijacijske eskadrile. U toj jedinici sada je samo jedan jedini Antonov 26 u letnom stanju, kupljen u Sovjetskom savezu, a 14 ovih transportnih aviona nabavljeno je 1976. godine za 2 eskadrile stacionirane na aerodromu Pleso i Niš. Jedan dodatni primjerak primljen je u naoružanje decembra 1984. godine. Ove godine možemo očekivati isporuku 10 višenamenskih helikoptera H-145M iz Nemačke, od kojih će većina biti naoružana oružnim sistemom H-Force 3 za lansiranje vođenog naoružanja, što će uz postojećih 5, od kojih su 3 takođe opremljena ovim sistemom, dati novu borbenu efikasnost Vojsci Srbije, uz kupljenih 5 jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P od Nacionalne garde Kipra. Sve u svemu, ove i sledeće godine Vojska Srbije nastavlja snažno jačanje zahvaljujući novim borbenim sistemima, povećanjem broja ljudstva na 28.000 pripadnika i novom organizacionom strukturom po uzoru na ruske oružane snage koje sada deluju u Ukrajini, počev od specijalnih jedinica, bataljona jurišnih jedinica i taktičkih borbenih grupa.